Danas je u Hercegovini bilo sunčano, u Bosni je bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme, temperature zraka izmjerene u 14 sati. Bjelašnica 4 stepena, Kupres 13, Ivan Sedlo 15, Sokolac 16, Sarajevo 18, Bugojno Livno 19, Jajce i Srebrenica 20, Drvargrad, Dačac, Sanski most i Tuzla 21, Banja Luka, Bihać, Doboj, Prijedor, Zenica i Zvornik 22, Bijeljina 23, Široki Brijeg 26, Mostar i Grude 27, Neum, Stolac, Trebinje, Čapljina 28 stepeni. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano vrijeme uz malo odumjereno na oblaku. Vjetar slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između 6 i 11, na jugu zemlje od 13 do 17 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka je većinom između 24 i 28, na jugu do 30 stepeni. Sada je sunčano uz umjerenu oblačnost, najniža jutarnja temperatura oko 9, a najviša dnevna oko 25 stepeni. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Damir Šantić.